a od 1. januara minimalna penzija u Crnoj Gori iznosit će 450 eura. Do te cifre doći ćemo nakon što dođe do povećanja upravo isključivo minimalnih penzija, što neće osjetiti i ostali penzioneri. Upravo o ovoj temi jutros razgovaramo sa našim gostima, a to su gospođa Anželika Lakićević iz Udruženja penzionera sa najmanjim primanjima. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našli. Sa nama i gospodin Momo Joksimović, predsjednik Partije penzionera, invalida i restitucije Crne Gore. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Bolje vas našli. Pozdrav za televiziju Crne Gore koja zaista prati socijalnu politiku u Crnoj Gori i hvala vam na... Mislite na televiziju prva? Na prvu televiziju. Tako je. Također da napomenem da će nam se u studiju priključiti gospodin Novak Svrkota, ekonomski analitičar. A važna napomena za sve vas koji nas gledate jeste da se možete uključiti putem Viber poruke na broj 068-838-353. A znate, ovog jutra posebno očekujemo više uključenja obzirom da se radi o prilično važnoj i senzibilnoj temi. Evo, gospođo Lakićević, možemo da krenemo od vas. Jeste li zadovoljni ovom najavom povećanja od 1. januara, obzirom da ste tu ispred Udruženja penzionera sa najmanjim primanjima? Mi podržavamo najavljeno povećanje penzija, ali se mora voditi računa o pravednosti i pravičnosti. 1. septembra 2022. godine, ja to moram da ponavljam, ukinut je osnov i pravo sticanja penzije za 25.000 penzionera koji su svoje pravo, taj svoj osnov, stekli po osnovu radnog staža od 25, 30, 40 pa čak i 46 godina i sve stali ih u kategoriju penzionera koji su po zakonskom minimumu od 15 godina ostvarili pravo i osnovna penziju. Osnov je osiguranje. Mi podržavamo, naravno, jer kad uđete u ove naše maloprodaje, naša penzija je nekome jedna tura pića u kafani, eto žargonski da se izrazim. To 450 eura kad platimo sve dažbine plus 21% poreza na dodatnu vrijednost, na sve artikle koje penzioneri koriste, na ljekove. Šta nama ne ostaje ništa, to je neko preživljavanje. Pomenuli ste pravednost. Šta podrazumijevate pod tim da nije ispoštovan u ovom slučaju? Svud u svijetu, u svim pravnim državama, kad se povećaju minimalni lični dohodci, počev od minimalnih, svi ostali se povećavaju. Tako je trebalo, to je zakonski, to je moralno, to je ljudski. Kad se povećaju minimalne penzije, u srazmjeri koliko su povećane minimalne penzije, da se povećaju i ostale. Gospodin Joksimović iz Partije penzionera Pravda i ja smo proteste organizovali da bi se svim ovim penzionerima koji su po tom zakonskom minimumu ostvarili pravo na penziju, povećale te penzije. Ali nismo očekivali da će oni da se staju i sve druge u tu kategoriju. Ne može jedan profesor koji nije imao pun fond časova da se svrstava u kategoriju sa nekim koji je jedva iskupio tih 15 godina radnog staža. Tu su čak i porodične penzije. Pa je bračni drug preminuo i sad je taj drugi bračni drug naslijedio penziju posle 10-12 godina radnog staža i on ima penziju kao jedan profesor engleskog, fizike, fizičke kulture, jer nije imao fond časova. Vi znate kako je to u prosvjeti regulisano. Kad se sve druge stvari regulišu, onda treba razgovarati o tim stvarima. A da nekome ukinete stečeno pravo, ja to pravo na penziju, starosnu, invalidsku, porodičnu, kao i druga socijalna prava, predstavlja instrumentari socijalne i materijalne sigurnosti u rukama pojedinca. I čim vi to njima izbijete iz ruku, mene je to van pameti, to nije ni zakonski, nije ni po ustavu. Jer ako u najvišem pravnom aktu jedne države kaže da smo mi država socijalne pravde zasnovana na vladavini prava, a vi mi uzimate to moje stečeno pravo, molim vas, nemojte, oni automatski krše ustav. A svi ostali zakoni i međunarodni sporazumi, oni se svi prilagođavaju i ustavu, tom najvišem pravnom aktu. Tako, evo, gospodine Joksimoviću, je li pravda zadovoljena ovim povećanjem penzija, odnosno povećanjem najnižih penzija? Dozvolite mi da samo prije toga kažem jednu rečenicu.
U Crnoj Gori Fond penzijsko-invalidskog osiguranja servisira oko 11.200 sradmenih penzionera. Crna Gora ima 5.826 sradmenih penzionera, od toga oko 2.500 koji primaju ispod minimalne crnogorske penzije. Čak vam moram reći da ima penzionera koji primaju i ispod 100 eura. To je žalosno, to je tužno. Nama su obećali svi i Bešić je obećao prije mjesec dana da ga posjetim sad. Prethodna vlada, Dritan Abazović i gospodin financija Damjanović su obećali da će ispraviti tu nepravdu. Tu nepravdu je ispravila Srbija i te sradmene penzije koje su ispod podigla je na minimalnu penziju. To je uradila i Bosna, to je uradila i Hrvatska. Ja bih zamolio vladu Crne Gore i skupštine poslanike da tu nepravdu isprave prema penzionerima sradmenim koji primaju penziju ispod minimalne penzije, jer je sramota da inženjeri, profesori primaju penziju ispod 200 eura. Što se tiče odluke premijera Spajića, mi moramo biti zahvalni da nas je on očarao i nije razočarao kad je povećao minimalnu zaradu sa 220 na 650 eura. Odluka, to je njegova zasluga i obećanje, mi smo ga podržali penzioneri, da će minimalna penzija biti 450 eura. Mi to pozdravljamo i mislim da je to pravično. I da je to ljudsko i humano i socijalno senzibilno. I da treba država da vodi računa o bolesnim, nemoćnim i onim koji su izgradili ovu državu. Međutim, treba pristupiti hitno sistemskoj izradi sistemskog zakona. Kod nas je on toliko neuređen da ne zaslužuje ni komentar. Mora se ispraviti, nije to pravično, ali jeste humano. I upravo je Čarapić kad kaže, znamo da nije to pravično, ali jeste humano, treba i ti bolesni, i ti nemoćni, i ti sa malim primanjima da kupi hleb, da kupi lijek i tako dalje. Nama je sve skupo. Penzioneri kad prime penziju potroše odmah na prehranu. A cijene prehrane su otišle od juna prošle godine do juna ove godine 46,44%. I svaki dan imamo zahtjeve pojedinih grana i djelatnosti, traže povećanje, traže prosveta, traže zdravstvo, traže uprava, 80.000 u javnom sektoru zaposlenih na 500 i nešto hiljada stanovnika. Nećemo imati ni 500, možda 50. Jedan Luksemburg sa 650.000 stanovnika ima svega 15.000 zaposlenih i to je efikasna uprava, ne dozvoljava da izađe građanin da mu se ne zadovolji njegov zahtjev. Jer on gubi na poslu, odsustvuje. Uprava pomaže državi. I ja bih podržao Spajića i mislim da je to pozitivan gest i ogromno broje intelektualaca koji podržavaju taj predlog da najniža penzija bude 450 eura. Pod uslovom da se hitno pristupi izmjeni i uređenju jednog sistemskog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju gdje će se razlučiti škola i pojata. Nije isto sa osnovnom školom imati penziju i sa 15 godina staža osiguranja kao i profesor koji je ipak učio i završio i to ne tako lako. Da. Ili inženjer i tako dalje. Da, upravo je to najveći problem. I još nešto, i nije isto onaj što ima 15 godina staža osiguranja sa onim koji ima 35 ili 40 godina staža osiguranja. Godine uplate i doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje su ipak nešto što treba da opredeljuje. I još nešto što kod nas godinama mi insistiramo da se ne vrši usklađivanje penzija procentualno. Nije jednako 10% povećanje penzija na 1.500 ili 1.200-1.300, pogotovo tu imamo i nezakonitih neustavnih koje sam ja oborio, gdje je otišao jedan broj penzionera, ministara i poslanika koji su pokušali još jedan put, to sam im isto osporio, da odu u penziju. 10% na 1.200 ili na 800 i tako dalje nije isto, kao i na onim 162 eura kad su imali ili 300 eura. Apsolutno, o tim procentima, gdje ste stali svakako, pa ćemo procentima sa gospodinom Svrkotom. Kako se vama čini ovaj predlog povećanja samo minimalne penzije? Meni se čini da će biti ona situacija kao ono narodno izreci. Ko će veće, izgubi izreće.
Pred nama je jedna, razumijem zahtjeve i penzionera, i minimalna penzija je sada izjednačena sa minimalnom platom. Znači, ljudi koji idu na posao, oni imaju troškove i prevoz, neke druge troškove, dobijaju isti iznos kao penzioner. A najčešće nemaju čak ni riješeno stambeno pitanje. Ipak ljudi koji su radili čitav život, najveći broj njih je nešto stekao i ima riješeno stambeno pitanje. Tako da su još dodatni troškovi. Treba biti svjestan da mnoge zemlje stežu kaiš. Da je recesija počela u Njemačkoj. Da s ovim pokušajem podizanje minimalne penzije pokušava što većem broju ljudi ravnomjerno raspodijeliti određena količina novca koju će oni da troše. Da li bi primali penziju 450 eura ili 1000 eura, vi ćete pojesti jedan doručak. Ali ako nemate za taj jedan doručak, ako penzija ostane minimalna kako je bila prije ovoga, onda će biti manja potrošnja. Znači, ovim pokušava da se stimuliše ipak i potrošnja, čime bi se opet oživjela ekonomija i poboljšala punjenje budžeta. Tako da treba biti racionalan i mislim da je ovo prvi korak. Ne možemo sve postići odjednom, ali se mora napraviti prvi korak ka nekom cilju. Tako da... Pa kako vam se čini ovaj korak koji smo napravili? Pa mislim da je, Ustavu piše da smo zemlja socijalne pravde, mislim da je ovo jedan korak ka tome. Ka tome, da. Ne možemo sve odjednom postići. Treba razvijati, znači, prije svega ekonomiju, i onda se mogu i povećavati i penzije i plate. Ali moramo biti racionalni. I što se tiče potrošnje, ali niko još ne pominje. Ja svako jutro ili bilo koju emisiju što se tiče ekonomije pominjem racionalizaciju državnog sektora. To niko od političara ne pominje od onih odgovornih. A to je neophodno ono što moramo raditi. A šta podrazumijeva racionalizacija državnog sektora? Pa to podrazumijeva da imamo najbroj zaposlenih koji odgovara poslovima u tom sektoru. Da nemamo zaposlene koji su na bolovanju, a javljaju se iz kamiona u Americi. Ili decenijama ne dolaze na posao. Ili nemaju radne zadatke. Znači, smanjivanje broja zaposlenih iz državnog sektora omogućit ćemo i privatnom sektoru da dođe do određenog broja zaposlenih. Jer on veoma teško dolazi do novo zaposlenih. Neće niko da radi više u privatnom sektoru, jer su plate i uslovi mnogo primamljiviji u državnom sektoru. Da. Evo, gospodin Svrkota nam je naveo primjer tih ljudi koji ovdje kod nas su kao na poslu, a negdje u inostranstvu rade. Je li izjednačen ta osoba sa onim koji je radio istom tom penzijom minimalnom od 450 eura? Pa mi svi uporno zaboravljamo da su penzioneri zaradili. Mi smo 40 godina svako jutro i kao postanari i kao samohrani roditelji koji su držali djecu i išli na posao jer smo morali, pa nijesmo imali gdje s tom djecom. Ja sam moje dvoje djece sama podigla i morala da ih ostavim i zaključavam kući kao postanar. 25 godina sam postanar bila, a uplaćivala sam svo vrijeme u stambeni fond i tih para nigdje nema. Ja sam svoje stambeno pitanje riješila na neki moj način. Ali ova mi država ništa nije dala. Ja sam tu penziju zaradila. I mi je sad dovodimo u pitanje nešto što sam ja zaradila i stekla pravo na to. Mislim, nemojte, molim vas, zašto se nije domaćinski poslovalo, fond je banka? Mi smo naše novce ulagali u banku da bi imala jada nas za ove dane. Pa da mi nije skup lijek onaj, dajte mi nešto najjeftinije za kašelj. Zašto bi ja to radila kad sam ja to zaradila? Ja sam se kroz radni vijek odricala mnogo toga. Nikada na bolovanje imala nijesam. Od 7 do 3 radila svaki moj radni dan da bi zaradila tu penziju. I sad mi neko dovodi u pitanje nešto što sam ja zaradila. Pa dajte, molim vas, treba procesuirati sve one koji su urušili taj fond PIO. Jer taj fond PIO je okretao mojim kapitalom tolike godine. I neka mi vrati taj moj kapital sa bančinim, naravno, kamatama, pa mene penzija ne treba. Šta će mene penzija njihova? Ne treba mi. Samo moj kapital. O tome se radi. Prevazišla bi tada vjerovatno ovu minimalnu. Pa prevazišla bi naravno minimalnu. I o čemu mi pričamo? Penzioneri nisu socijalna kategorija. Mi smo zaradili naše penzije. A sad što se to minimalizuje i dovodi na neku marginu, mi nešto tražimo. Mi ne tražimo ništa bez ono naše. I to smo jadnici, tuge, bijede. Koliko je penzionera, postanar. Pa će da pomru po tuđija kuća.
Sve ovo što radim, radim volonterski. Mene zovu moji penzioneri iz udruženja, sad kad su bile kiše, ono me toči, barakaju, toči, gospod, ja imam 296 eura, kako ja njoj mogu da pomognem? Savez udruženja penzionera nikome od penzionera ne pomaže, a mi odvajamo članarinu savezu koji dijeli plate. On ima članstvo samo ono što prima te plate od naše te članarine. Dosta je penzionera u grožu. A kolika je ta mjesečna članarina za savez? Pa 90.000 penzionera uplaćuje tu članarinu 40 i 60 centi. Za dva mjeseca nekome se može riješiti stambeno pitanje. Od tih penzionera koji su najugroženi. Moramo i na vašu priču da bi se nadovezali. Evo, gledao sam, zaista šalju poruke. Već je stiglo nekih desetak poruka. Pozdrav za goste, naravno. Moje pitanje je sljedeće. Podržavam povećanje penzija za penzionere sa najnižom penzijom, ali mislim da je to velika nepravda prema nama koji imamo 480 eura, a imamo 40 godina radnog staža. Zamislite koliko penzionera su podstanari koji zbog svoje profesije i invalida rada danas pola penzije daju na lijekove. Da samo se nadovežem na diskusiju gospodina Cvrkote koji je pokrenuo jedno značajno pitanje. Crna Gora, mislim, sad neće imati ni 550.000 stanovnika, ima blizu 80.000 koje servisira u javnom sektoru. To je na teret poreskih obaveznika. Jedan Luksemburg sa 650.000 stanovnika ima svega 15.000 zaposlenih. DPS je zapošljavao na jedno radno mjesto po 7 pa su čekali u hodnik ko će da sjedne na red i kad će doći na red. Tako da se mora izvršiti racionalizacija ne samo u javnom sektoru, nego na mnogim sektorima. Mi imamo haos i u obrazovanju. Mi imamo ogroman broj na hiljade kupljenih diploma. Ja sam svjedok toga i znam mnogo. Imali smo bezakonje u Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja gdje su mnogi dobili penzije koje nisu zaradili. Dobili su fiktivne doznake za uplate i na taj način stekli penzije na teret poreskih obveznika Crne Gore. Da li je pravično? Pa nije pravično, ali jeste humano. I zato podržavamo stav gospodina Milojka Spajića. Ne smijemo sad prebacivati krivicu na njega, pa on je naslijedio. Šta je naslijedio? Naslijedio je jedno balkansko blato. Mi smo u jednom strašnom haosu, u jednom siromaštvu, u jednoj bijedi. Mi jednostavno nismo ni svjesni kuda idemo, mi tonemo. Prvo, kad dođu ljudi sa strane, oni su svjesni da u Crnoj Gori je Milo uveo nove metode, on je razorio i državu i sistem i pravosuđe, to što je najgore. I upravo je gospodin Milović kad usporava ono Jovovićke i ne znam kakvim tamo tužiocima da budu tužioci. Pa ne mogu da budu tužioci. Oni su odbili moje krivične prijave protiv Ivice Stankovića i Katnića i Čađanovića i one Suzane Mugoše. Oni su kriminalci, oni su organizovana kriminalna pravosudna grupa. I to treba spriječiti. Nije pravično i nije senzibilno i nije ljudski da se ne priđe odmah izradi novog zakona gdje će se ovo pitanje riješiti. Slažem se i sa Cvrkotom da je to utvrđivanje najnižeg iznosa penzije. Da može taj siroma da kupi lijek, a lijek je u Crnoj Gori 10 puta skuplji nego u Srbiji. Mi imamo haos u zdravstvu. Pa to je nevjerovatno. Vi morate da čekate na skener i na pregled. Prije ćete umrijeti nego što ćete doći. Kad dođete kod specijaliste, isto kao da ste došli da ga tučete, on se okreće. Iako si bio prijatelj sa njim, iako si mu omogućio, jer sam bio u poziciji da mu omogućim specijalizaciju i stipendiju itd., on misli odmah da ću da ga zamolim da nešto pregleda u toku radnog vremena, ne mimo radnog vremena. Kaže, ja radim u ordinaciju kod toga i toga. Eto, tako je. To je samo još jedan... Ja ima sigurno dosta... Još jedan od problema sa kojima se uočavaju problemi. Ali da čujemo gospodina Cvrkotu. Postoji li rješenje koje je univerzalno, odnosno rješenje koje će zadovoljiti i pravdu i humanost? Pa, postoji. A ovo je prvi korak. Baran kada su penzioneri u pitanju. Evo, ja bih pitao uvaženu gošću da pokaže taj ugovor koji je ona imala sa fondom PIO, gdje joj je fond govorio da će imati dobit sa kamatom.
Taj ugovor ne postoji. Pa naravno, to je međugeneracijska solidarnost. Taj novac nije otišao samo u investiranje. Dio neki manji je otišao. Najveći dio je otišao za penzionere koji su tada primali penzije, kao što sada od zaposlenih ide za trenutne penzionere i opet imamo deficit po tom pitanju. Tako da to treba imati u vidu. Nije to sistem kao na zapadu gdje se ulaže u privatne penzione fondove pa imate određenu procjenu dobiti godišnje i tako dalje, na vrh koliko decenija ćete imati koliko novca. Tu također treba posvetiti pažnju i reformi čitavog tog sistema. Da i ovi trenutno zaposleni ne budu u situaciji kakvi su penzioneri na ovim prostorima, ne sada, nego decenijama. Ja otkako znam, penzioneri na našim prostorima su socijalna kategorija, tako da kažem. I zaposleni su socijalna kategorija koji su punom radnom naponu i stvaraju. A penzioneri naročito, što su spomenuli uvaženi gosti, to su svakako jedan od većih troškova koji nemaju zaposleni, koji su mlađi i zdraviji, su ti zdravstveni troškovi koji su u zadnje vrijeme stvarno eksplodirali posle koronavirusa. Došlo je stvarno do ogromne inflacije svega vezanog za zdravstvo. Tako da i mladi treba da razmisle šta je njihova budućnost. Jeste da penzija izgleda dosta i neizvjesno i daleko, ali treba se promijeniti ta investicijska kultura. I pored toga što se odvaja u fond, treba dio svog kapitala da možda razmisle da investiraju u neke indeksne fondove ili možda u Bitcoin i tako dalje, koji će na decenije donijeti sigurno mnogo bolju penziju nego što će to donijeti država. Aktuelno je pitanje statusa fonda. Šta je fond? Mi to nismo uredili, niti je nama jasno. Ja kao učesnik u pregovorima u Brisel za... A pominjalo si i ukidanje fonda PIF-a, kada već pominjemo tu tako. Prvo, Evropa je stala na stanovište da se državni fondovi moraju ukinuti. Međutim, neće svi. Neće u Norveškoj, neće u Danskoj i tako dalje. Norveška je obezbjedila penzije u narednih 50 godina. Ona ima tako moćne penzijone fondove koji imaju ogroman kapital. E, to je fond. A mi, naš fond je samo jedna potrošačka jedinica budžetska. I on je neodrživ. Mora se pristupiti nekim drugim oblicima osiguranja. Razmišlja se o tome. Mi imamo u zakonu 3 stupnja osiguranja, i privatno, i državno, i tako dalje. Međutim, najbliže je nekako bankarsko vid stvaranja osiguranja. Ali ovo zašto zaboravljamo da je Hotel Lipka u Kolašin bio vlasništvo fonda PIO, pa je li Trajek Tramenar i Lepetane bio u vlasništvu fonda PIO? To je posebna pljačka. Pa nemoj, molim te. Znači, jesmo mi imali, raspolagao je fond PIO kapitalom. Ogromni. Pa zašto ne odgovara neko ko je taj... Najviše kapitala je imao fond penzijsko-invalidskog osiguranja. Znaš što znači, u centru Kolašina onoliki hotel koji je sad zatvoren. Bila sam prije neki dan. Zatvoren je Hotel Lipka. A bio je u vlasništvu fonda PIO. Mi ne bi imali zime za penzionere, niti bi raspravljali ove priče. Mi smo penzije zaradili, to nije sporno. Trajekt Kamenari Lepetani dat je Milu Đukanoviću, odnosno njegovim kumovima. Oni su milione slagali i gospodaru i u švajcarskim bankama. To je značajni iznos sredstava koji je pripadao fondu PIO. Fond PIO je 90. godina bio u izobilju, kipjelo je koliko je imalo novca. Međutim, da bi se održao fond PIO, mora biti najmanje od 3 do 5 zaposlenih na jednog zaposlenih na jednog penzionera. Međutim, mi sad imamo u Crnoj Gori oko 2, nemamo ni 2 zaposlena na jednog penzionera. To je neodrživo. Ali penzioneri su zaradili svoje penzije, što kaže gospođa Lakićević. Oni moraju imati prvo međunarodne konvencije, Ujedinjenih nacija i Evropske konvencije, garantuju da jedini koji moraju primati nadoknadu, to su penzioneri, jer su oni zaradili svoja primanja. Ali ne da žive bijedno i da žive u tuzi i da žive nevoljno. Mi nemamo ni radosti, ni raspoloženja da vidimo na licu penzionera zato što je život doveden stvarno do bijede. Ali još nešto. Ja se razočaran sam. Ja sam podnio inicijativu Ustavnom sudu oko naknada
funkcionerima nakon prestanka funkcije. Ma je nevjerovatno koliko imate otpor u Skupštini Crne Gore od poslanika. Oni nijesu narodni predstavnici. Oni su predstavnici svojih despota i svojih ličnih interesa. Jer njih narod ne bira. Oni krše Ustav, član 83, i mi ih ne biramo. Da ih mi biramo, trčali bi oni sa one strane trotoara da pitaju gospodine šta vam treba. A ovako okreću glavu, mi smo kada je zaradili. Šta su zaradili? Zaradili na teret poreskih obaveznika da nas pljačkaju i to iz decenije u deceniju. To je sramno. Više, penzioneri se spremaju na organizovane proteste i blokirat će sve. Sve institucije. Toliko nas ima da možemo. I Savjet penzionera koji je formirao DPS, koji nas krade svakog mjeseca. Zamislite da čovjek prima 1000 eura ili 7-800. 89 stanova je pokradeno penzionerskih u Podgorici. Evo zaključka upravnog odbora Fonda PIO. Pa to je strašno. Mi nemamo ured. Treba prvo urediti sistem. To je organizacija koju ste vi malo prije pominjali, koju uplaćujete članarinu, je li tako? Jeste. Tako što ne možemo neka druga prava da ostvarimo bez one penzionerske knjižice. I onda tako uplaćujemo, mada ćemo mi to da prekinemo. Pa nam ne treba, jer inače ne dobijamo od njih ništa. Ja nemam saznanja da je taj savez i udruženje penzionera nekome pomogli. Ali protiv predstavnici tog savjeta, kad je bio Milova, kad je bila Milova vlast, protiv povećanja penzija. Zamislite, predstavnici penzionera protiv povećanja penzija. Pa to nema... Možda zato jer su znali da njihova ne bi rasla. Šta, da ne bi... Da ne bi rasla njihova penzija. Da ne bi ugrozili budžet, da ne bi Mila poremetili, da ne bi pravili neprilike sistemu, da bi bio mir, da bi vladao... Kad ste čuli da se bilo ko od udruženja ili sindikata prosvete bunio dok je bio Milo. Sve je bilo tišina. Niko se nije bunio što je dao 20 miliona da dobije nagradu akademika evropskog. Kakav akademik evropski, to je jedna mafija u Parizu koja je formirana. Ili sad dobio je nagradu u Veneciji, ne znam, tamo u Trstu, dijeli fašistoidnu Mussoliniju. Pa to nema nigdje da ti kažem. Da, dobro, da sad ne širimo, da kažem, u tu stranu temu. Evo, gospodine Svrkota, već kada pominjemo Fond PIO, kakvog ste vi mišljenja? Jeste li za to da on ipak treba da opstane u obliku, da kažem, u kom postoji? Ili mu je potrebna određena vrsta reformi ili na kraju krajeva potpuno ukidanje? Pa Fond PIO kao Fond PIO je nebitan. On je, ima određenu funkciju, ali on nije fond. On je, što rekao gospodin, samo potrošačka jedinica budžeta jer se penzije finansiraju praktično iz budžeta. Ne znam kojim sredstvima, možda još uvijek ima nešto te imovine kojom raspolaže fond, ali to je minimalno. Potrebna je suštinska reforma penzionog sistema da bi bio održiv. I tu treba da se postigne društveni konsenzus kako će ta reforma da se izvede. Jer svaka reforma je bolna. Da nije bolna, dešavala bi se mnogo brže i mnogo češće. Veliki je problem. Veliki broj mladih ljudi napušta ovu zemlju. Radi u inostranstvu, da je veliki problem održivost ovog sistema, pogotovo gdje se produžava životni vijek. I onda, to nije problem samo Crne Gore, to je generalno problem. Vidjeli smo šta je bilo u Francuskoj i nekim drugim zemljama. To je problem širom svijeta, pogotovo što su te generacije posle Drugog svjetskog rata koje su već ušle u penziju ili ulaze u penziju, takozvani boomeri, one su bile mnogobrojne generacije, dok je kasnije došlo do populacijskog pada. Tako da imamo i taj populacijski disbalans. Tako da mi moramo da vidimo prije svega tu migracijsku politiku. Bio sam prije mjesec dana u Hrvatskoj, vidio sam da veliki broj migranata obavlja one dostave i neke druge poslove koji čak ne pričaju hrvatski, pričaju samo engleski. Tako da i mi moramo možda da olabavimo tu politiku, jer zemlje kojima je potrebna radna snaga prilagođavaju svoju migracijsku politiku tim potrebama. Naši mladi idu da rade negdje drugo. Iz nekih drugih zemalja će doći neki mladi da rade ovdje. Tako da moramo to da regulišemo da bi zdrava ekonomija i neki uređen sistem mogao da servisira i penzionere i sve druge kategorije. Začarani krug u kojem svi od svakog zavise. Evo, pita jedan od... Daću vam riječ. Samo da kažem nešto što trebaju građani da znaju. Stari narodi Evropi nestaju. Uvozi se radna snaga. Uvozi se od svukud.
Merkelova sad bi progutala i sama sebe, što je dozvolila da se uveze radna snaga iz Afrike, koja ne može da se adaptira u Evropi. I kaže, ja sam trebala da uvezem radnu snagu sa Balkana. Jer ona se brzo prilagođava i kulturna je. A ovi što dolaze, oni odmah idu na socijalu, imaju po 7-8 djece, tako da će se slika, nacionalna slika Evrope brzo promijeniti na štetu starih naroda Evrope. Da se mi vratimo na naše penzije, evo gospođo Lakićević, sugestija, komentar, kako god od jednog od gledalaca, da je sreće svaki penzioner bi imao istu penziju. Ovi što imaju veće penzije imali su veće plate dok su radili, imali benefite, a sad kad ne rade, neka bude svima isto. Šta mislite o tome? Ne. Oko sela, toko običaja. Svaki ima svoje neko razmišljanje i viđenje opšte situacije. A ja ću da citiram Arturo Graf. To je jedan istoričar iz 18. vijeka. Da bi se vodila zdrava i pravedna politika, nije dovoljno da poznajete ljude. Potrebno je i da ih volite. Eto, to je jedna poruka. Ovako treba voljeti ljude. Penzionere niko ne voli. Vjerujte mi vi to. Pođemo kod doktora kad nas vidi ona sestra što nije umro, šta će sad da me smara tu? Na šalter u opštinu bilo gdje nemate pristupa. Priča mi jedna penzionerka kod gradonačelnice je tražila prijem, Bože sačuvaj, ni pod razno, nije htjela da je prijem. Prije ste pomenuli srazmjerne penzije. Jeste. Imam ovdje jednog gledalca koji upravo navodi primjer svoje majke koja prima 160 eura iz Crne Gore, a iz Bosne nepunih 5 eura. Da. Dakle, samo jedan od primjera upravo tih srazmjernih penzija o kojima govorim. Oni nisu obuhvaćeni srazmjerni penzioneri. Nisu krivi što se raspala bivša Jugoslavije. Oni primaju penzije iz republika bivše Jugoslavije, naših država. Da, ali uglavnom republika bivše Jugoslavije. Ja ne znam penzionera srazmjernog iz Njemačke ili Švajcarske, ja prima tu srazmjernu penziju. Ima 26 potpisanih srazmjernih sporazuma sa fondovima država i Evrope. I oni ne traže ništa jer su njima odlične penzije. Ali ovi koji su radili u Bosni, u Hrvatskoj, Makedoniji, njima su penzije ispod 100 eura. Gospođa Vuksanović iz Murine prima 90 eura nepuno. Ona od toga živi od 90 eura. I Konjević Vera prima 92 eura. I Janković profesor prima... Oni moraju pod hitno da se uvrste u zakon. Profesor prima 205 eura. Inženjer Gradinić prima 220 eura građevine. E to su te srazmjerne penzije. Raspala se Jugoslavija, oni su došli u Crnu Goru. Ovo što su radili u drugim državama, njima obezbeđuju ti fondovi i daju im. I kažem, vi ono što ste zaradili, mi vam dajemo. A vi ste sad državljani Crne Gore, neka država Crna Gora i fond Crne Gore vodi i vlada Crne Gore vodi brigu o vama. Međutim, oni nijesu obuhvaćeni zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju. Ja još jedan put molim Skupštinu Crne Gore, i to najozbiljnije upozoravam, a oni znaju da ćemo ih lelekom isčerati iz Skupštine ukoliko ne uvedu i ne riješe pitanje srazmjernih penzija. Sačekat ćemo, podržavamo politiku da se ta senzibilni dio izrazi i da se poveća ta najniža penzija. Ali samo pod uslovom da to bude najniža penzija u Crnoj Gori. I da se odmah pristupi izradi novog sistemskog zakona gdje ćemo razlučiti babe i žabe. I revizija svih penzija. Razgraničiti. Ipak nije isto sa 15 godina staža osiguranja i 40 godina staža osiguranja. Nije isto sa osnovnom školom i onaj sa fakultetom da imaju ista primanja. Imate li informaciju o najvećoj penziji u Crnoj Gori? Imamo blizu 2900 i to je jedan čovjek, to je avijatičar koji ima radni staž 70 godina. Imamo od 818 do 1000 eura imamo 2960 penzionera. Preko 1000 eura imamo 1900 penzionera. Od toga 127 su ministri i penzioneri koji su dobili penzije na osnovu dva mandata i taj zakon je ukinut zahvaljujući meni. Ja sam ukinuo i zakon koji je ugrađen o sprečavanju korupcije gdje je predsjednik Skupštine države i vlade bez obzira na godine starosti mogli su da idu u penziju u visini zadnje
plate. Zarade, s tim što da to mogu, imaju pravo da porodično nasljeđuju bez umanjenja. Pa to nema nigdje bez kod nas. Pa funkcioneri primaju, nakon prestanka funkcije, prima zaradu godinu dana. Tako je, da. Pa to je sramota. Ja sam podnio inicijativu u Ustavnom sudu. Predsjednik Ustavnog suda me je zvao i složio se Budo Šepanović. Momo, u pravu si, ovo treba ukinuti, ali zauzeti smo, obrati se Skupštini da to Skupština uredi. Skupština neće, poslanici. I oni su zauzeti. Pa, ali, i oni su zauzeti, jeste. Ali još gore, ako je slučajno funkcioner godinu dana pred penzijom, produžava mu se još godinu dana da radi. Pa gdje imate, Ustav ne poznaje tu kategoriju, nego svako ima pravo na rad i ima pravo naknadu na rad. To je i zakon o radu reguliše. Evo, gospodine Svrho, da ste vi saglasni da treba mijenjati zakon? O funkcionerskim primanjima ili o penzijama? I ta, i za penzionere, i evo. Generalno, kada je u pitanju. Uslov je prvi promjena izbornog zakonodavstva. Ovo što je gospodin rekao. Tako je. Poslanici, lista poslanika se sastavlja u kuloarima partija. I oni odgovaraju... Da ti puni ruku, mi se borimo, evo, 25 godina za otvorene liste i slobodne izbore. Nek partija sastave listu, neku ljudi koji oni misle da treba, ali ne građani, koji se mogu da izaberu sa te liste u koga imaju najviše povjerenja. Tako je. Jer u svakoj partiji imaju ljudi od integriteta kojima je preči lični integritet i neka možda opšta dobrobit, a sa druge strane ima i ljudi koji se bore i laktaju samo za napredovanje u tim partijskim strukturama i uradit će bilo šta da nastave da na tom putu idu. Da napreduju, da. Tako da, to je ključ svega. Kada budemo imali ljude u parlamentu koji će biti izabrani voljom građana, direktno, neposredno, kao što kaže Ustavu, onda ćemo imati, onda to će biti ljudi koji će imati petlje i za teške poteze. Ovako nemamo ljude koji su spremni za teške poteze. To je neophodno i u životu i u... I kada se vodi država, kada se vodi kompanija, kada se vodi porodica, neophodni su te reforme. Ja sam stručnjak za tu oblast, pa samo da vam kažem, jer sam i pisao i knjige i radio na tome, bez otvorenih izbornih lista, ako vi nemate pravo da birate neposredno po svojoj želji svog predstavnika, nema ni odgovornih pojedinaca, ni odgovornih institucija. Samo da vas podsjetim, u Hrvatskoj, Ivo Pervan je bio na 49. mjestu na listi HDZ-a. On je preskočio Stipe Mesića. Ušao je u parlament i napravio bum, jedan čovjek. Da mi imamo jednog penzionera u parlamentu, ja vam garantujem da bi sve ovo ukinuli i prvo bi se donio zakon o vladi i razriješile mnoge nedoumice i ne bi bilo problema da ti kažem i kako da se birali tužilac, ni sudija, ni funkcioner i tako dalje. Brzo bi se razrešavalo. Svako bi odgovarao pred građanima i moralno, i materijalno, i krivično. A mi imamo najveće kriminalce u policiji, u tužilaštvu i u sudstvu. Evo, gospođo Lakićević, koriste li političari penzionere samo u predizborne svrhe? To je javna tajna. Onda obećaju u brde i doline, pa sad kad dođe vrijeme na naplatu tih obećanja, sad onda nešto peru ruke, te nema se, te ne može se. Mi smo, ja to uporno ponavljam, mi smo zaradili, kako gospodin kaže, nije sam ja sklopila ugovor, ali ti ugovori su bili po sili zakona sklopljeni s nama. Možda meni tada ne bi odgovaralo da mi se odbija 120% od bruto zarade, nego da primam ja svu platu jer sam bila podstanar, ali po sili zakona sam ja morala da uplatim 120% od ličnog dohotka za poreze i doprinose za zdravstveni, za stambeni i za fond PIO. Ni od zdravstvenoga nema posla, vidite, liječimo se kod privatnika, ko je god bolesan, u ove ne možete na red stići. Stambeni fond nikad ništa, ponijeli pare, nema ni stana ni ničega. Evo sad i ove penzije dovode u pitanje. Mislim, stvarno. Da. A može li se reći da su stvari počele da se mijenjaju? Ajde, tako da kažem. Pa počele su stvari da se mijenjaju i ja to pozdravljam. I pozdravljam i ovo povećanje minimalnih penzija, ali treba i ostalima, ako sad je minimalna penzija 450 eura od 1. januara, tako kažu, pa vala i da izgubimo iz vreće, kao što vi rekoste, pretećemo. I ovako, evo, čekaju redove ispred kontejnera, pa nijabera. Da.
Ali, da vam kažem nešto. Tih 450 eura što se daje ovim penzionerima, to je 72.000. Mora se povesti računa da se ne ukine. 75.000 penzionera, da. Tačno su dali podatke. Ja znam da ovaj 40.686 penzionera prima 296.35. I da po novim podacima još 28.637 penzionera koji imaju penziju od 296 do 450 primaju sad eto 450. Sada će primati svi po 400. Plus 4.000 žena, majki koje su se vratile na penziju. I njima će biti povećana penzija, tako? Pošto bilo je više pitanja gledalaca, šta će se desiti sa majkama sa troje i više djece koje primaju penziju? Prvo, podnijete inicijativu Ustavnom sudu i Ustavni sud će ponovo ukinuti to pravo jer je ono neustavno. Jednom je ukinuo. Međutim, sad će majke koje imaju pravo na penziju vratiti se na fond penzijskog i invalidskog osiguranja i imaće iznos od 450 eura. To je mnogo više nego što će imati kod vlade, odnosno Ministarstva rada i socijalnog staranja. Tako da će biti još... Ja se izvinjavam, samo bih ovo htjela. 123.000 penzionera i imaćemo još 4.200 majki. To je opet, se vraćamo na 127.000 penzionera. Ja sam u dilemi, ako je penzioner, recimo, ako prima sad 455 eura penziju, tu prosječnu, 455, ovim povećanjem, on za 5 eura, mi njega stižemo, neko koji je radio 10-15 godina, jedva iskupio, ja znam ljude koji su dokupljivali po 3-4 godine radnog staža da bi ispunili tu minimalnu kvotu za odlazak u penziju. Znači, taj neko koji je radio 46 godina ima penziju 455 eura, njemu ništa. To je ta nepravda prema tim penzionerima i prema svim ostalim. Treba naći neku srazmjeru. Ne možete vi povećavati jednome, onome, drugome, uzimati pravo onome. Mislim, stvarno, ja ne znam da li se mi razumijemo. Dobro, ali kome je uzeto pravo ovim povećanjem? Koje je pravo uzeto? Pa osnov po kom su pošli u penziju. Oni automatski, čim vi, evo, povećavate jednoj kategoriji bez razmjere za onu drugu ovu kategoriju. Pa dobro, ali kako biste vi to izveli sa ovim budžetom? Lijepo reći, treba ovako, ali kako to u realnosti da se izvede? Tako je. Je li ga moguće sprovesti u realnosti drugačije? Evo, ne znam, pitam gospođu, pošto vam kaže da to treba se povedati, ja pitam kako? Sve funkcionere koji su razriješeni, neka zaposle negdje drugo, a zašto oni primaju godinu dana nadoknade? Tu se potpuno slažem. Tu se potpuno slažem i za mnoge druge troškove. Automobila? Tako, 4526 službenika. Jeste, zašto toliko automobila imamo? To odmah uštede. Sa 550.000 stanovnika u jednoj Švedskoj, sa 9,5 miliona stanovnika imamo ispod 10 službenih auta. Pa mi oparamo rekorde. U Njemačkoj 80 miliona stanovnika ispod 1000 službenih auta. Pa to je strašno. Kod nas su, ovo što kaže gospodin Cvikota, apsolutno se slažem, bez izmjene izbornog zakonodavstva. A mi tu imamo strašno otpor od lidera partija. E oni ne misle dobro ni državi ni narodu. Oni nas uvedeše u grob. Oni nas uništiše. Prvo, oni su nedostojni da sjede u skupštinu i da dohvate kvaku od skupštinskih vrata. Jer ako nemate slobodne izbore, ako ne poštujete Ustav kao najviši akt, kao najviši zakon jedne države, u kakvoj državi mi živimo? Bez zakonja. I oni se tamo sad šminkaju i glume nam kako nas oni spašavaju. Koga spašavaju? Oni spašavaju samo sebe i pogledajte samo šta se događa. Nema nagađanja za bilo koje funkcionera kad dolazi na funkciju, nema zabrane uvida u račune. To se mora regulisati. Dolaziš na funkciju, građanin svaki mora da zna sa kakvim bogatstvom dolazi i da ima svakog momenta uvid u tvoj žiro račun. Ali međutim, mi posle jednog mandata svaki ministar odmah zabrani uvid u račune. Zašto? Pa zato što je pokrao. A mi smo zemljena lopova, kriminala, ubica i... To je definitivno posebna tema o kojoj ćemo svakako i raspravljati. Ali i da čujemo gospodina Svrkotu, pošto ste pomenuli trenutni budžet i povećanje penzija. Šta sa ovim budžetom može još da se napravi, a da se ne vrši nepravda? Znate šta je problem? I može li uopšte išta? Te racionalizacije koje niko ne želi da
jer najveći dio glasača je iz tog državnog aparata i niko ne želi ni da uzme ni taj službeni automobil. To je sve skriveni dio plate, neke beneficije, tako da tu veoma teško treba ono shvatiti kako praktično i partije funkcionišu. Oni funkcionišu tako što se moraju dodvoriti nekom krugu birača. Tu je problem ovaj što svjetska ekonomija ulazi u recesiju i visoke kamatne stope i svako zaduživanje, vidjeli smo koliko je bilo sa OTP grupom, preko 10%. I kad plasiramo obveznice, to će dosta biti visoki procenti. Sve će nas to vratiti kroz par godina, neće biti održiv sistem i tad ćemo morati i da smanjimo penzije, vjerojatno, jer ne može ekonomija da raste ako sve ostale ekonomije evropske padaju, pogotovo Njemačka koja je motor Evrope. Tako da je ovo trenutak kada moramo biti stvarno najracionalniji. Potpuno se slažem, smanjiti benefite onima koji najviše imaju. Glomazan državni aparat, očigledno da pravi najveći problem. Iz 80.000 čoveče, Bože. Pa, to je najveći poslodavac. Da. I onda ne ostavlja puno prostora, a živi poslodavac od realne ekonomije. Tako je, a realna ekonomija se biti u problemima. Već je teško za privatne kompanije i za državu, kao što je teško dobije kredite, tako je teško i za privatne kompanije da dobiju kredite. I onda kad krene spirala zatvaranja privatnih kompanija, onda će i država biti u problemu. Dakle, sa ovim budžetom koji trenutno imamo, mi nismo mogli bolje rješenje sem povećanja minimalnih penzija. Je li to zaključak? To je najbolje rešenje koje je moglo da se uradi. Ali je sramno pripisivati i kritikovati gospodina Spajića koji je juče došao, a on je naslijedio već 4 milijarde duga. A Crna Gora u svojoj istoriji nikad nije mogla samostalno da egzistira bez nečije pomoći. Mi, da bi mogli da ovo da ostvarimo, nama stiže 518 miliona kredita pa sljedeće godine stiže još 300 miliona, pa nam one tamo godine stiže 920 miliona otplate. Otkud? Pa mi moramo se zaduživati. A hoćemo svi da imamo veće plate, zarade, hoćemo, ako je to tako, onda će i penzioneri da se organizuju i oni su najbrojniji, ima nas 127.000 i mi možemo da uradimo mnogo za sebe. Ali moramo biti složni i da pomognemo sami sebe. Ako ne pomognemo mi sami sebe, niko nas neće podržati, niti će nam pomoći. Još sam navezao, veće plate i penzije opet će neminovno izazvati do nekog cenovnog porasta. Tako da opet na kraju dolazimo na isto kao onom crtanom. Plate i cijene igraju trule kobile, jedno skaču jedno preko drugog. Tako se dešava u ekonomiji. Evo, gospođo Lakićević, i vaša poruka. Hoće li se penzioneri ujediniti kako bi svoja prava dobili da budu i pravidna i humana? Trebalo bi. Mi, pravo da vam kažem, mi nemamo vremena. Za zadnja dva mjeseca je 2800 penzionera umrlo. Tako je. O čemu mi pričamo. I najviši suicid u svijetu je u Crnoj Gori. Svaki četvrti suicid uradi po jedan penzioner. Zbog čega? Zbog gladi, nemogućnosti da kupi lijek, zbog kamata, zbog zaduženosti, neadekvatnog liječenja, skupu lijekova i tako dalje. Nadajmo se da se ta praksa neće nastavljati i da će naša vlast i nova vlada uraditi nešto po tom pitanju i naći najbolje rješenje. Vama hvala što ste jutros bili naši gosti. Ali moram još nešto da vam kažem, gospođo. Ono što je najbolnije, mi smo svjedoci da su nam se novci u paketima, u vrećama iznosili van. Milijarde su iznešene. Dvije obaveštanje američke službe kažu da je iz Crne Gore iznešeno 5 milijardi i 200 miliona. Ti milioni se nalaze na raznim destinacijama. Sa tim milionima raspolaže gospodar naših života i naših sudbina koji je uništio i urnisao i državu i moral i sve vrijednosti ovoga društva i ove države. Mi smo bili nekad ponosno je bilo reći da si Crnogorac. To znači da si moralan, da si častan, da si od riječi, da si ljudsak. Sad je moral došao do kriminal došao do izražaja. Trebaš biti prevarant da bi bio uvažen, trebaš biti lopov da bi bio uvažen, trebaš se snaći. Kako? Preko noći da se obogatiš. Pa ljudi imaju na stotine stanova, ljudi imaju na ogromno bogatstvo i gospodin Spajić, imam osjećaj, imali smo jedan razgovor, da će oporezovati žestoko sve one koji imaju mnogo i trebaju da daju državi mnogo. A zaradili su mnogo. Sin Mila Đukanovića
Kaže, ima 14 miliona i 200 prihod. Pa on juče počeo. Pa kakav je to predsjednik države? Pazite, to je već posebna tema koju moram. Sve je to tema vezano za penzionere. Tako, evo kažu da se sve vraća i sve plaća, pa se nadamo da će se tim ljudima koji su nas doveli do ovoga sve vratiti i da će im se dobro naplatiti. Samo bih se nadovezao na to. Nije prethodni režim i gospodin koji ja naziva gospodarom kriv za moralni posrtaj, nego se moralni posrtaj prvo desio, a sve to što se desilo bilo je samo posljedica toga. Evo, nadajmo se da ćemo ispraviti sve to. Došli smo do kraja. Još jednom vam hvala što ste bili naši gosti. Sigurno ćemo opet pričati na ovu temu. Hvala, veliko. Prvo, ja bih vam samo pokazao... Više nemamo vremena. Ali samo, molim vas, evo, gdje se troše penzionerske pare? Na registraciji auta kojih nema. Na 89 stanova pokrenuti... Tome ćemo se posebno posvetiti neki drugi put, a mi sad nemamo više vremena. Podnijeli smo i tužbu sudu da nam vrate pare, lopovi. Da. Očekujemo pare. Svakako, bit će prilike da i to iznesemo. Došli smo do kraja TV, smo probili i termin 8 minuta. Hvala još jednom što ste bili naši gosti, mi nastavljamo program. Hvala i vama. Kratko pauza, pa vijesti. Neka budu...